Sporazum o međusobnom pružanju pomoći i operativnoj saradnji policijskih agencija u BiH, koji je juče potpisan, trebalo bi da doprinese da sve policije unutar Bosne i Hercegovine uz poštovanje i uvažavanje drugih djeluju u skladu sa zakonom i propisanim nadležnostima. O sadržaju potpisanog sporazuma informisana je vlada Srpske, od koje je ministar Dragan Lukač dobio zeleno svjetlo za nastavak saradnje, prekinute nakon upada SIPE u prostorije policije i opštine Novi Grad. Sadržaj sporazuma niko ne otkriva. Operativni su to podaci i smjernice buduće saradnje i zbog toga nisu za publikovanje, poručuju iz SIPE. Iz MUP-a Srpske poruka, nikome neće biti dozvoljeno da narušava zakonske i ustavne nadležnosti i reputaciju te i drugih institucija Srpske. Što znači da nećemo dozvoliti da naše institucije pretresaju kao da se radi o nekim kriminalnim bandama. Za odugovlačenje procedure potpisivanja sporazuma razloga nije bilo, ali jeste politike. Između sporazuma koji je još 18. decembra jedini potpisao direktor policije Srpske Gojko Vasić i juče potpisanog, razlika je samo, kažu, u nekolicini štamparskih grešaka. Procedurama, znači koje su potpisane, definitivno tražimo da svako radi svoj dio posla i u skladu sa zakonom koji za njih donese. Nema potrebe da se to radi na neki drugi način. Da su sporazumom međupolicijski nesporazumi otklonjeni, a odnosi, kako kaže ispeglani, nada se i Dragan Mektić. I da će agencije u Bosni i Hercegovini sarađivati bez ikakvog opterećenja. Ko je i što je onda zakazao u Novom Gradu? Da li je naredba za pretres policije i administrativne službe bez prethodnog preciznog obaveštenja o tome onih čiji su arhivi pretreseni kreirana samo u sudu BiH u kojem je potpisana i tužilaštvu koje je pretres zahtijevalo? Kako bilo, SIPinu informaciju o slučaju Novi Grad razmatrao je i Nezavisni odbor parlamentarne skupštine BiH, tek da bi je primio k znanju. U njoj saznajemo potvrda da je SIPA o akciji na području Novog Grada obavijestila policiju Srpske, ali ne i o tome da je cilj akcije upravo policija. Sasvim je normalno da postoji saradnja između policijskih agencija i da ona bude definisana. Potpisanim sporazumom o međupolicijskoj saradnji čini se svi zadovoljni. Tako je bilo i sredinom prošle godine, kada su se nakon zapaljivih februarskih demonstracija oko sličnog dokumenta okupili direktori svih policijskih agencija na nivou BiH. Uprkos tome, februarske greške su ponovljene, prvo u Potočarima 11. jula, potom u Rajlovcu 18. novembra. U oba slučaja dominirala je nekoordinisana policijska koordinacija.